والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد. Doista svaka zahvala pripada uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala, salavat i selam na Allahu poslanika, Allahu miljenika Muhammeda alejhi selam, njegovu porodicu, časne ashabe i sve one koji slijede na putu istine sudnjega dana. Braćo moja draga, mi živimo u vremenu koje je prepuno raznih izazova. Jedan od izazova današnjice jeste i to da je čovjeku danas kao nikada prije, iako je uvijek kroz historiju to bilo moguće, ali danas kao nikada prije čovjeku omogućeno da čini grijehe. Uvijek je se moglo činiti ono što je Allah zabranio, ali danas, ovo vrijeme je specifično, čovjek navuče zastore, uzme mobitel, uđe na YouTube i ne zna niko za njega osim uzvišeni Allah, tebarek ve teala i meleki koji zapisuju djela. Tako da, normalno činjenje, javno činjenje grijeha, kao i nekada prije, s tim što u današnjem vremenu definitivno ovo vrijeme je odlikovano time da se ljudi u nedostatku stida, u nedostatku imana, znači osuđuju raditi i grijehe javno. Stoga sam ja odlučio da večeras govorimo o toj tematici, jer ubijeđen sam da svako od nas, znajući sebe i slabost insanskog nefsa, duši, zna koliko je aferima koje svakodnevno učini. Odlučio sam da večeras govorimo o toj jednoj temi koja će, ako Bog da nam pomogne u rješavanju tog problema. Mi živimo također u jednom vremenu kada se nerijetko dešava da ljudi posvećuju pažnje dosta vanjštini, zapostavljajući imansko stanje, zapostavljajući svoje srce. Što je svakako greška. Islam zasigurno pridaje veliku pažnju vanjštini. To ne smijete nikada pomisliti da je Islam to pitanje zapostavio, ostavio ga nedefinisanim. Ne, to pitanje je definisano. Ali isto tako ne smijemo nikako pomisliti da je pitanje vanjštine preći od pitanje unutrašnjosti, imana. Jer ako čovjek kreni tim putem da pazi samo na svoju vanjštinu, bez unutarnjosti, njegov život će biti izuzetno težak. I pitanje je dana kada će vjetar opuhati i tu njegovu vanjštinu. Ali ako čovjek izgradi svoju unutarnjost, odgoji se, osnaži svoj iman i stvari koje počne prakticirati od vanjštine, a zasnovane su na unutarnjem ubjeđenju, te stvari će, ako Bog da, ostati. Što mi hoćemo. Jer nije cilj da čovjek danas izgleda ovako, a sutra izgleda onako kao što nam se znalo dešavati. Govorimo večeras, braćo moja draga, o temi koja je definitivno svima vama poznata. Govorimo o bogobojaznosti. Ja sam naslovio ovo večerašnje druženje. Normalno mi smo rekli da će to biti savjet muslimanu današnjice. Taj savjet je savjet bogobojaznosti. Bogobojaznost, izgubljeno blago današnjeg vremena. Prije nego počnemo govoriti, treba napomenuti to što ja govorim o bogobojaznosti, ne znači da sam ja pofatao pamet cijelog svijeta i da sam najbogobojazniji čovjek na svijetu. Ni u kom slučaju, već govorim iz razloga što želim da čujete nešto o toj tematici, jer može se desiti da neko od vas čuje nešto što ja kažem, pa da to upraktikuje bolje nego onaj koji je to kazao. Isto tako, jedan od razloga
Zašto sam odabrao ovu temu, a isto ćemo vidjeti, možda vi niste upoznati, u nedjelju imamo dole na Iliđi tribinu, a znate i oni naše zadnje tribine u BKC-u koji su bile, gdje sam ja najavio da ću pokušavati maksimalno da se trudim kroz svoja izlaganja da sve stvari vezujemo za Kur'an. Jer, braćo moja draga, definitivno stanje ummeta danas je loše. A jedan od glavnih razloga jeste činjenica da su muslimani zapostavili Kur'an i življenje sa Kur'anom, iščitavanje Kur'ana, življenje sa njegovim principima. Pa ćemo večeras govoriti o bogobojaznosti, ali kroz prizmu kur'anskih ajeta. U nedjelju, ako Bog da, govorimo o pokajanju, ali opet kroz prizmu kur'anskih ajeta. Nažalost, naša biblioteka na bosanskom jeziku je više nego siromašna, ali da vi imate pristup onome što se na arapskom jeziku piše, vidjeli bi koliko je studija na desetine i na stotine, pa možda i na hiljade napisane, a sve su izvučene iz Kur'ana. Pa ćete naći knjigu Bitnost namaza u islamu u kur'anskim ajetima. Bitnost posta u islamu kroz kur'anske ajete. Dobročinstvo roditeljima kroz kur'anske ajete. Komentar ajeta o bogobojaznosti. Komentar ajeta o teubi. Komentar ajeta... Znači, toliko je knjiga koji su napisane o tome. Mi, nažalost, vraćamo se nam još jednom našim problemima, to je nepoznavajući arapski jezik, jednostavno uskraćeni smo svog tog blaga koji je prisutno na internetu, koji se može uzeti besplatno. Pa ćemo tako, ako Bog da, kroz ostati naših druženja pokušavati da se družimo sa tim temama, ali pokušavajući prvenstveno da ih vezujemo, znači za Kur'an i pogled Kur'ana na te teme. Rekli smo da je ova tematika manje više poznata, ali ubijeđen sam da nije na odmet u ovim teškim vremenima znači izazova, vremenima grijeha, vremenima iskušenja, da čovjek s vremena na vrijeme posluša nešto i što zna, jednostavno da obnovi te informacije. Pa na samom početku velik broj učenjaka kada govori o bogobojaznosti pokušavaju da definišu šta je to bogobojaznost. I naša riječ na bosanskom, oni to zovu takva, takva Allah. U nas bogobojaznost, strah od Allaha. Šta je strah od Allaha? Strah od Allaha je svojstvo pri čovjeku koje dolazi iz unutarnjosti, iz njegovog imana, koji će biti razlogom da čovjek ostavi ono što mu je gospodar zabranio, učini ono što mu je naredio, ostavi ono što je sumnjivo. Ako pogledamo u kuransko-hadijske argumente, znači samo da vam kažem jedan podatak, primjera radi, imate na arapskom jeziku jednu knjigu veliku, koja se zove Nadratun Na'im, u kojoj su jedna velika grupa učenjaka pokušali da tematski poredaju ajete i hadise. Pa tako, znači svaka tema spomenuta u Kur'anu, oni su uzeli sve ajete i sabrali na jedno mjesto, sve hadise, spomenuli su na jednom mjestu. Pa primjer radi samo o bogobojaznosti, znači normalno sa svim izvedenicama te riječi, oni su spomenuli preko 150 ajeta u kojima se spominje bogobojaznost. U raznim, znači kako se zove, načinima, nekada se to spominje kao svojstvo, nekada kao nagrada bogobojaznima, nekada kao, u svakom slučaju, više od 150 kuranskih ajeta spomenule ovaj termin. Zamislite, braću moja draga, koliko je to bitna stvar da je spomenuta u Kur'anu na 150 mjesta. Kur'an kao knjiga koja će, znači, ostati od vremena Božjih poslanika pa sve do sudnjeg dana izvor uzimanja odgovora na propise i sve ono što nosi u sebi Kur'an, znači
u tom Kur'anu, toj jednoj knjizi, na 150 mjesta i više je spomenuta bogobojaznost i takvaluk. Stvar kada je jednom spomenuto u Kur'anu ili dva puta, to učenjaci navode kao primjer bitnosti te stvari. Pa primjer komšija. I bitnost komšije i obaveza prema komšiji na nekoliko mjesta je spomenuto u Kur'anu, pa učenjaci kažu, pogledajte, koliko je mjesto komšiji, njegovo pravo u islamu, da ga je Allah spomenuo u Kur'anu. A zamislite onda bogobojaznost spomenuta na 150 mjesta. Pa primjera radi, uzvišeni Allah dželešanu kaže: وَلَقَدْ وَصَّيْنَا الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَإِيَّاكُمْ أَنِ اتَّقُوا اللَّهَ. Mi smo preporučili i u vasije dali onima prije vas, a i vama, da se Allaha bojite. Znači tu je Allahu vasijet, preporuka i prijašnjim narodima i narodima ovog ummeta da se Allaha boji. Također, Allah subhanahu wa ta'ala u više kuranskih ajeta, neki učenjaci čak spominju 99 mjesta u Kur'anu da je došla naredba o bogobojaznosti, da se čovjek boji Allaha naređenom. Pa primjer radi, kaže uzvišenje Allah subhanahu wa ta'ala: Ja ejuhalladina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat ligad wattaqullaha inna Allaha khabirum bima ta'malun. O vjernici, bojite se Allaha. Prva stvar, bojite se Allaha. Kada smo malo prije govorili šta je to bogobojaznost, rekli smo poštovanje Allahovih granica, da čovjek između sebe i onoga čime mu je zaprijetio njegov gospodar postavi pregradu, a ta pregrada se ogleda u tome, ono što smo spomenuli prije, poštovanje onoga što je naređeno, ostavljanje onoga što je zabranjeno. Pa kaže uzvišeni Allah: o vjernici, bojite se Allaha, čuvajte se njegove kazni, poštujte njegove granice i neka svako od vas pogleda šta je pripremio za sutra. I onda šta kaže? I opet se bojite Allaha. Zaista Allah zna ono što vi radite. Također, znači nakon što smo rekli da je Allah dželešanu poručio bogobojaznost ovom ummetu i prijašnjim ummetima, da je uzvišeni Allah na više mjesta u Kur'anu naredio bogobojaznost. Isto tako je to učinio Allahov poslanik alejhi selatu vesselam u više hadisa. Na oprosnom hadžu, vi znate oprosni hadž, da je to bila, ajde da kažemo, zadnja prilika Allahovom poslaniku na jednom takvom velikom kongresu da ljudima pojasni propise. Pa u jednom hadisu Allahov poslanik im kaže: Ittaqu rabbakum, bojte se ljudi svoga gospodara, klanjajte 5 vakata namaza, postite Ramazan, dajte zekijat, uđete u džennet svoga gospodara. Ali počinje govor: bojte se Allaha. Normalno, mi bi ovdje mogli ulaziti u razne detalje bogobojaznosti. Doći nam to ako Bog da, kada i kako se bojati Allaha. Kada kaže Allah, bojte se Allaha, kada je rekao drugom ashabu: ittaqillaha haythuma kunt, boj se Allah ma gdje bio. Pogledajte te riječitosti Allahovog poslanika u 2 riječi. Bojte se Allaha ma gdje bili. Kada bi samo muslimani živjeli po ovom principu, gdje god da si, kada si na polju, da se bojiš Allaha. Naročito danas. Kada si u kući, boj se Allaha. Kada si u avionu, boj se opet Allaha. Kada si na moru, boj se Allaha. I tako dalje. Hajfama, gdje god da si, uvijek se boj Allaha. Također, od stvari koje nam ukazuju na bitnost ove tematike jeste i to da je Allahov poslanik to oporučivao veoma često. U jednom hadisu, poznat hadis, jedne prilike, kaže ashab Irbad ibn Sarije: Allahov poslanik nam je vajzio vazom, kaže, od kojih su zadrtala naša srca i naše oči su počele da plaču. Kaže, pa nam je između ostalog kazao: bojte se Allaha. Pokoravajte se onima koji su vam pretpostavljeni. Ili oporučujem vam da se bojite Allaha subhanahu wa ta'ala.
kada bi slao emira sa vojskom na putovanje ili neki pohod, prvo što mu kazao, boj se Allaha. Vidjet ćete sada u nekim primjerima, Allahov poslanik Hafsi, radi Allahu ta'ala anha, svojoj supruzi, kada je kazala jednoj od njegovih žena, ti si kćerka Židova. Kaže Božji poslanik Hafsa, boj se Allaha. Danas kada čovjeku kažeš boj se Allaha, on to tumači na način da hoćeš da mu kažeš da je on slab musliman. Boj se Allaha. To je vasijet Allah subhanahu wa ta'ala. Vasijet Božjih poslanika. Opominjem te Allahovom opomenom. Boj se Allaha. Zato moramo biti spremni da nam neko kaže boj se Allaha. Također, Allah poslanik alaihi salatu wasalam, on kao najodabraniji insan koji je kročio zemlju, Allaha moli i kaže Allahumma inni es'eluke al-huda wal-tuqa wal-afafa wal-ghina. O Gospodaru, tražim od tebe uputu, hidajet. Tražim od tebe bogobojaznost. La ilaha illallah. Taj Allahov poslanik koji je najbolji primjer cijelom čovječanstvu šta znači bogobojaznost, on kaže Gospodaru moj, podari mi bogobojaznost. Da li mi, ovi Allahovi sićušni, siromašni robovi, u vremenu koje je prepuno grijeha i iskušenja i smutnji, da li na svakoj svojoj seždi kažemo Gospodaru, podari mi bogobojaznost? Jer vidjet ćete na koliko mjesta je Allah Đelešanu u Kur'anu rekao uiddat lil muttaqin, džennet je pripremljen bogobojaznima. Da li mi žudimo za tom stepenicom da budemo od bogobojazni? Allahov poslanik nas podučio, on dovio, iako je u mnogo hadisa on rekao, ja sam najbogobojazniji među vama. Kada smo ona trojica ljudi došla, odnosno došli njegovim suprugama, pa su pitali o ibadetu Božjih poslanika, pa kada su čuli, pa onda rekao jedan od njih, ja ću po cijelu noć klanjati noćni namaz. Jedan od njih je kazao, ja se neću nikako ženiti, kako bi mogao ibaditi. Treći kaže, ja ću neprestano postiti. Pa i Božji poslanik kaže, to nije ispravno. Ali opet kaže, kaže, ja sam najbogobojazniji od vas. Hoćete da budete bogobojazni? Ovo je metod i ovo je način. Ali on koji najbogobojazniji insan, dovi Allahu da mu Allah podari bogobojaznost. To je nama ders. To je nama veliko upozorenje danas u ovim teškim vremenima da plačeš svome Gospodaru, učini me bogobojaznim. Daj da budemo od onih koji će poštovati tvoje granice. Koji će se tebe bojati i javno i tajno. Jer to je suština Islama. Nije suština Islama da iziđeš na ulicu, to bejarebi, hajde da kažemo, u nekom svojstvu licemjernom, pred ljudima radiš jedno, a kada se osamiš, a vidjet ćete, žestoki prijetnje, kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam u vjerodostojnom hadisu, bit će u mome ummetu ljudi koji će doći na sudnji dan, imat će dobrih dijela kao brdo Tihami, velika brda u arapskom svijetu. Kaže, pa će ih Allah učiniti prahom. Ja sam začuli, šta je Allah poslaniče? Kaže Božji poslanik, oni govori vašim jezikom, oni su vaši potomci, kaže, od vaših koža, zajedno žive s vama. Oni, kaže, klanjaju noćni namaz kao što ga i vi klanjate. Pa gdje je problem Allah? Kaže, ali kada se osame sa Allahovim granicama, tada ih krši. Kako je to danas primijetno i dostupno ljudima, osami se sa Allahovim granicama, sa Allahovim zabranama i čini kada te ljudi ne vidi. Zar to nije jedna vrsta licemjernog ponašanja? Pred ljudima si neko i nešto, a kada se osamiš, zato kaže Šejh Šankiti, poznati mu fesir današnjice koji je preselio, ali kažemo današnjice živi u današnjem vremenu, u svom poznatom tefsiru, Edvaul Bejan, kada govori o ajetima gdje Allah dželešanu na više mjesta u Kur'anu kaže Allah zna sve što ljudi radi, Allah zna šta je u grudima vašim. Kaže, ovo je najveći
upozoritelj kojeg je Allah spustio sa nebesa na zemlju, da kaže Allah zna šta vi mislite. Pa kako onda se ne stidiš gospodara da iziđeš pred ljude i glumiš nekog pobožnjaka, a kada se osamiš, bukvalno kao da kažeš, pa Gospod, ti mene sad ne vidiš. Ako si svjestan da te Allah tada vidi, pa kako možeš sebi dopustiti taj luksuz da radiš nešto, a Allah te vidi, a kad si pred ljudima, glumiš nekog bogobojaznog insana. Zato ona riječ, vraćamo se, boj se Allaha ma gdje bio. Zato, braćo moja draga, znači Allah poslanik je dovio. Tamo u suri Al-Furqan, gdje Allah Đelešanu govori o svojstvima robova milostivog. Između ostalog, oni govori Rabbena heb lena min ezvađina wa dhurrijatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Gospodaru, podari nam radost oka u našim suprugama i u našim potomstvu. I šta još govori, kaže? I učini nas vođama, imamima bogobojaznih. Ne samo bogobojazan, već da budiš vođan. U koga će se ugledat bogobojazni? A taj bogobojazni, on se i na ulici boji Allah, ali kada je u kući sam. Iz tog razloga, tu kad savlada šeitana, zato je Allah obećao na toliko mjesta u Kur'anu, onaj ko se Allaha istinski boji, da je za njih džennet pripremio. Zato kada su upitali Allahu poslanika alejhi salatu vesselam, šta najviše ljude uvodi u džennet? Šta je kazao? Dvije stvari. Ko će nam kazati šta je rekao? Takva wa husnul huluk, bogobojaznost i lijepo ponašanje. To su dvije stvari zbog kojih će najviše ljudi ući u džennet. Bogobojaznost. A šta je, kaže, što najviše ljudi uvodi u džehennem i što će najviše uvesti u džehennem, šta je rekao? Jezik i spolni organ. Zato danas, kada vidite odakle najviše dolazi grijeha i gdje su ljudi najviše otišli u belaj, jeste spolni organ i jezik. Ovi, ajde i nazovemo, nepraktičari vjere i džahili, njima je najveći belaj da prostite strast. On je, da ga uporediš sa stokom, to je uvreda stoki. Jer stoka ima svoje prohtjeve, krava jednom godišnje da prostiš traži vola i ona to završi go. Ovaj dunjalučki insan, on traži vola svaki dan. Zato Božji poslanik kaže, najviše ljudi će otići u džehennem zbog spolnog organa i zbog jezika. Imamo drugu stranu, oni koji su praktičari, njih najviše košta jezik. Pa čovjek počne klanjati mjesec, 2, 3, ufura se pročita 3 stranice od Rijadu Salihina, 4 stranice od Rahikul Mahtuma i još eventualno da kakav letak dobije dole onaj na čaši i onda ti on postaje šehul Islam u svojoj mahali. I onda ovaj daja je murčija, ovaj je izišao iz vjere, ovaj je smotan, ovaj ne zna, ovaj zna, ovaj je autoritet, ovaj je kvalitet. On miski ne zna navesti stvari koje kvari abdest sa dokazima. Ne zna bez dokaza, kakav s dokazima, za njega su dokazi, on ne zna u osnovi šta je u šerijatu dokaz. I zato će ga njegov jezik žestoko koštati. Zato ovaj hadis, kada bi samo sjedili večeras i komentarisali ovaj hadis, to bi nam bilo dovoljno. Šta najviše ljude uvodi u džennet? Takvaluk. Husnul huluk. Nama prigovaraju, kaže, oni na predavanjima samo malo lijepo ponašanje. Malo lijepo ponašanje. Da, i tako će ostati. Jer je to poruka Božjih poslanika. Mi hoćemo da što više ljudi uđi u džennet. Pa ih pozivamo u lijepo ponašanje. Također, samo da vam kažem, ako budemo išli ovim tempom, došli smo do 4. strane, a ja imam 37 strana. Tako da, hoćemo do Sabaha završiti, samo Allah zna. Koliko ste vi pripremili ovih kaseta da možete primetavati. Također, Allah poslanik alejhi salatu vesselam, stvari koje ukazuju na bitnost bogobojaznosti jeste i to da je izrekao o bogobojaznosti mnogo hadisa. Jedan od ovih koji smo malo prije citirali.
Čak bogobojaznost u pogledu stvari koje mi nekada možda ne bi ni pomislili da se tu bogobojaznost manifestuje. Što nas uči. Jedne prilike Allahov poslanik je ušao u jedan, takozvani Arapi to zovu vrt. Znači jedna bašta koja je ograđena zidom. Pa kada je on ušao, Allahu ekber, onaj koga je Allah poslao kao milost svjetovima, kojeg nažalost nisu spoznali zapadnjaci, deva kada ga je ugledala, deva, zaplakala je. Požalila se Božijem poslaniku na svoga gazdu, da je ne hrani i da je pretovara. Allahu ekber. Životinje mu se žali. Pa kaže Božji poslanik, ko je vlasnik ove deve? Pa kažu taj mladić. Pa ga je Božji poslanik pozvao i kaže, boj se Allaha u pogledu ove životinje. Pazite, bogobojaznost u pogledu životinje. Ako je Allah i njegov poslanik i ova vjera propisala bogobojaznost prema životinjama, vi znate onaj hadis da je žena ušla u džehennem zbog mački. Da je prostitutka ušla u džennet zbog psa. Ako je to u islamu naređeno, pa kako je onda naređeno da čuvaš čast brata muslimana, a još više čast brata muslimana koji je pozivač u Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru. Također, jedne prilike je došao čovjek Ebu Sa'idu al-Hudri, poznatom ashabu, pa kaže, oporuči mi nešto, daj mi savjet. Kaže, hoćeš li da ti dam savjet koji je meni dao poslanik? Pa kaže, boj se Allaha, jer je to, kaže, glavnica i metka u svakom pogledu. To je najbolje što možeš imati, da se bojiš Allaha. Također, od stvari koje nam ukazuju na bitnost ove tematike, jeste i činjenica da je Allahov poslanik alejhi selatu selam, rekli smo više puta, u više slučajeva, ljudima govorio da se boje Allaha. Jedne prilike je došao Nu'man ibn Bešir, pa je jednom od svojih sinova dao poklon, hediju, a jednom nije. Pa je njegova supruga rekla, ja nisam zadovoljna sa tim, otiđi Božijem poslaniku, pitaj ga za to. Nek ti on to posvjedoči, jer to ispravno. Pa je otišao, pa kaže Allahov poslanik, ittaqullaha, bojite se Allaha, wa'dilu bejne auladikum i budite pravedni prema svojoj djeci i među svojom djecom. Ali kako počini? Boj se Allaha. Znači imamo mnogo tu, braćo moja draga, argumenata koji nam ukazuju na bitnost ove tematike, ali evo ja sve želim da to nekako skratimo, da počnemo na jednu drugu temu, a to je uzvišen Allah dželešanu u Kur'anu. Znači ovdje pokušajmo ovu svu temu vezivati za Kur'an. Na više mjesta u Kur'anu Allah dželešanu spominje bogobojazni, to da je njima pripremio džennet i onda spominje svojstva tih bogobojaznih ljudi. Mi kao vjernici bi trebali da imamo taj vird u kojim se družimo sa Kur'anom, čitamo. Sjećate se dolu u BKC-u kada smo govorili da čitamo Kur'an na način da kada Kur'an govori o mu'minu, da ti sebe preispituješ tu, ima li mene u tim svojstvima. Kada Kur'an govori o licemjerima i nevjernicima, da ti gledaš ima li tebe u tim svojstvima da ih ostaviš. Pa tako, znači imate više kuranskih ajeta u kojima Allah dželešanu govori i opisuje vjernike. Među najpoznatijim jesu oni ajeti na početku El-Bekare koji naš narod poznaje kao Elif Lam Mim. Allah dželešanu kaže Elif Lam Mim zalika el-kitabu la rajbe fihi hudan lil muttaqin. Elif Lam Mim, to je knjiga u koju nema nikakve sumnje, uputstvo bogobojaznima. Zarez, pojašnjava gospodar ko su ti bogobojazni. Pa kaže Alladhina yu'minuna bil gajb. Prva i najbitnija stvar kod mu'mina jeste vjeruje u gajb. Koliko puta naši bošnjaci u džamijama slušaju ove ajete i onda iziđe iz džamije i kaže, a ko je se vratio do tuda? Misleći na ahiretu. Ne znajući da je rekao riječi kojima je negirao stotine ajeta, stotine hadisa, riječi koje su teške, ne postoji riječ koja može opisati težinu tih riječi.
Normalno, on je to rekao iz neznanja. Ali pitanje je da li to neznanje ima više svoje opravdanje. Na svakom koraku džamije, na svakom koraku knjige, na svakom koraku je dostupna istina. Ali to je jedna zasebna tema. Najbitnije svojstvo kod mu'mina jeste da yu'minune bil gajb, vjeruju u ahiret. Onog momenta kada čovjek vjeruje u ahiret, znači taj insan, život sa tim insanom je drugačiji. Jer čovjek kada on živi i kaže koji se otuda vrati u smislu, to tamo nema ništa, on onda nije daleko da se izjednači sa hajvanom u mnogim postupcima. Zato zašto? Koji nevjernici? Zašto su danas nevjernici otišli toliko daleko? U nemoralu i u mnogo toga. U nepravdi. Zato što se ne boje Allaha i ne razmišljaju da će doći dan da će polagati račun. Za njih je život dunjalučki život. Žele da to iskoriste po njihovim parametrima na što je bolji mogući način. Ali mu'min, on vjeruje u ahiret. On se boji bukvalno da zgazi mrava na putu. Kamoli da nanese nekom veću nepravdu. I zato je to svojstvo. Yu'minune bil gajb. Vjeruju u gajb. Vjeruju u džennet. Vjeruju u džehennem. Vjeruju u kabur. Vjeruju u sira čupriju. Vjeruju u kabursko ispitivanje. Vjeruju u mizane i vage koji će biti na sudnjem danu i vaganje ljudskih dobrih i loših dijela. Kada imaš čovjeka takvog, sa njim je odmah lakše živjeti. Ti imaš tada alatku s kojom možeš odgajati tog čovjeka. Sjećate se kada smo navodili u BKC-u, kada Allah Đelšanu govori u suri Mutafifin, teško se onima koji zakidaju, kada vagaju, pa dalje, i onda kaže Ela yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, azar. Ne znaju oni da će biti proživljeni. To čovjeka mu'mina odgaja. Zar ne znaš da ćeš biti proživljen? Kada vidiš čovjeka da radi nešto što je zabranjeno, kad mu kažeš, pa zar ti ne vjeruješ da ćeš za to polagati račun? Nakon toga uzvišeni Allah dželešanu kaže وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةِ i oni namaz obavljaju. Nažalost, opet kažemo, Bošnjaci dođu na Mevlu, sjedne, okupe se, slušaju Elif Lamin, ali im nema ko pojasni taj Elif Lamin, da im kaže, ovaj Elif Lamin kaže da je svojstvo mu'mina, onoga koji se boji Allaha i onoga kome su obećani dženneti, da klanja, da namaz obavlja. وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ i od onoga što smo im mi dali od rizka i nafaki udjeljuju i zekijat izdvajaju i dobrovoljnu sadaku daju. I oni koji vjeruju u ono što je objavljeno tebi i ono što je objavljeno prije. Danas kada pogledate muslimane, njihov hal u pogledu odnosa prema nevjernicima kroz tu prizmu. Ja znam, naši muslimani kad hoće da uvrijedi nevjernika da Allah oprosti, osuje mu Isusa. Veli, to je tamo nešto vaše. Tokmaku jedan, a ne znaš šta, ti ne znaš osnove vjeri. Mi muslimani vjerujemo u sve poslanike. Negiranje jednog poslanika je negiranje svih poslanika. Na koliko mjesta Allah dželešanu kaže u Kur'anu, kada govori o Adu, o Semudu, o Salihu, kada su negirali jednog poslanika, kaže uzvišeni Allah, negirali su poslanike, ostali. Tako mi imamo muslimani koji ne znaju kako ispravno da vjeruju u pogledu Isa alejhi salatu vesselam. I hoće on da nešto opsuje tamo nekom katolikom osuje da Allah oprosti Isusa. Što je džehl, što je neznanje. Također od ajeta koji nam govori o mu'minima, muttaqijama, bogobojaznim, jeste kuranski ajet u suri Al-Baqara 177. gdje Allah dželešanu kaže لَيْسَ الْبِرَّ أَنْ تُوَلُّوا وُجُوهَكُمْ قِبَلَ الْمَشْرِقِ وَالْمَغْرِبِ. Nije dobročinstvo samo u tome da se vi okrenete ili istočno ili zapadno. Šta je dobročinstvo? Sad ćemo vidjeti, a nakon toga će Allah dželešanu kazati da su to svojstva
bogobojazni. Pa kaže da vjerujete u Allaha, da vjerujete u sudnji dan, da vjerujete u meleke, da vjerujete u knjige, da vjerujete u poslanike, da dajete od svoga imetka kojeg volite. Vidjet ćemo kada nam dođu sad ajeti suri Ali Imran, kada Allah dželešanu opisuje mutekije bogobojazni, yunfikune fi sarra'i wad darra, udjeljuju i kada imaju puno i kada imaju malo. To su svojstva bogobojazni. Kod nas, kad čovjek hoće udjeliti sadaku, prvo što mu šetan dođe i kaže, pa ili oni koji imaju više bolan od tebe, ti ždijel kad imaš. A to je tako providno da, ajde udjeljuju oni koji imaju. Kako li njima šetan priči? Ali bitno je da nas Afrika nam kaže, nemoj ti sad dijel kad imaš, dijel ćeš. A svojstvo muteklija jeste da dijeli i kada su u blagostanju, i kada su po teškoćama. U ovom kuranskom ajetu Allah dželešanu kaže, oni udjeljuju imetak koji vole rodbini, jetimima, siromasima, putnicima, namjernicima i onima koji traži, oslobađaju robove svojim imetkom. I opet, oni obavljaju namaz, oni daju zekijat, oni ispunjavaju obećano, ono što su obećali. Svako od nas treba sada sve ovo što se spominje, da vidi ima li mene tu. Ne bi li ja se ukrcao na onu kompoziciju koja se zove koja vodi u džennet. Muttaqin, voz na kojim će pisati bogobojazni. Da li ja ikako mogu potpasti da se ukrcam sa njima? Pa kaže, oni ispunjavaju ono što su obećali, oni su strpljivi i kada im je teško stanje i kada su iskušani, kaže ulaike alladine sadaku wa ulaike humul muttaqun, to su oni pravi bogobojazni Allahovi robovi koji imaju pri sebi sva ova svojstva. Nije samo bogobojaznost da se okreniš istočno ili zapadno. Imamo još kuranskih ajeta. Ja se bojim da ćemo evo ovi ajeti koji smo spomenuli sure Ali Imran 133. ajet. Uzvišeni Allah dželešanu kaže: "Wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin." Požurite prema džennetu, čija prostranstva su kao prostranstva zemlje i nebesa, koji je pripremljen ko? Džennet za bogobojazni. I onda uzvišeni Allah opisuje ko su ti bogobojazni, pa kaže za one koji kada su u obilju i kada su u oskurici udjeljuju. Znači, to je prvo svojstvo u ovom ajetu. Koji srdžbu savlađuju i ljudima praštaju. Da li savlađujemo srdžbu? Da li se trudimo da ih savlađujemo? Da li praštamo ljudima? Da li se pokušajemo odgojiti u tom svojstvu da nešto nekome halalimo i oprostimo? Također, kaže, a Allah voli one koji dobra djela čini, što je svakako veliki postih da čovjek bude od onih koji dobra djela čini. I za one koji se, kada grije počini, kada se prema sebi ogriješi, Allaha sjeti i oprost zamoli. To su sve svojstva bogobojazni. Šeitan može navesti čovjeka da uradi grijeh. Ali, svojstvo muteklija bogobojazni jeste da se tada kada uradi grijeh, trzni. Estagfirullah. Prevari me šeitan. Kaje se Allahu subhanahu wa ta'ala. وَلَمْ يُسِرُّ I oni, kaže, svjesno ne ustrajavaju u grijesima. Zapamte, braćo moja draga, veoma bitna stvar je, šeitan može čovjeka, ashabi su bili ashabi, pa su znali napraviti veliki grijeh. Ali kako su oni nakon toga se ponašali? Da li su ustrajavali u tome? To nije bilo svojstvo ashaba. Da su ustrajavali u grijesima. Moglo se desiti da ashab uradi grijeh, ali da ustrajava, ne. Tako i mi danas. Nemoj da gubiš nadu u Allahu milost i Allahu rahmet kada te šeitan prevari da uradiš nešto što ne treba. Ali se istog momenta pokaj Allahu. To je svojstvo bogobojazni. Da se sjetiš Allaha, da od njega oprost zatražiš, a nikako da svjesno u grijehu ustrajavaš. Nakon toga, braćo moja draga, nakon što smo govorili o kuranskim ajetima, iako ja sam vam rekao 150 ajeta koji govori o takvaluku, ja lično smatram
da čovjek kada bi uzeo kuranske ajete u kojima je spomenuto samo riječ takvaluk, bogobojaznost, te ajete kada bi ih preveo, kratko prokomentarisao, znači da bi to izašla jedna izuzetno lijepa knjiga. Kažem da mi ovo što večeras radimo, znači to je unakažavanje ove tematike. To je rezanje ove tematike, znači sa svih krajeva. 150 ajeta, mi samo kada bi pročitali 150 ajeta i samo ih preveli, treba nam možda sat i pol. A kamoli znači da to nešto prokomentarišemo. Nakon što smo govorili o mjestu bogobojaznosti u životu vjernika, o ajetima i hadisima koji ukazuju na bitnost bogobojaznosti, naša potreba za bogobojaznost, šta je to u stvarnosti bogobojaznost? Nakon što smo govorili o svojstvima, nekim svojstvima bogobojaznih ljudi, dolazimo do kuranskih ajeta opet koji nam govori o plodovima. Jer insan je takav. Voli kada čuje plod za to i to je takva stvar. Dobiva više morala da to pokuša izgraditi kod sebe. Pa primjer radi, kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala u suri At-Talaq, وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهِ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. Onaj ko se Allaha bude bojao. Kakvu nagradu ima? Kaže, يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا, da će mu izlaz iz njegovih belaja i problema. I obskrbit će ga odakle se i ne nada. Dvije stvari, kada ne bi bogobojaznost. Znači ovo su koristi dunjalučke. Imamo koristi podijeljene su u dunjalučke i ahiretski. Dunjalučka korist da onaj ko se istinski Allaha boji, Allah će mu podariti izlaz. I šta? Obskrbit će ga odakle se i ne nada. Subhanallah, kako su to dvije divne koristi. Da znaš da imaš gospodara koji te neće ostaviti ako ti budeš iskren njegov rob. Kada nešto želiš učiniti u životu, pa da li da to uradim ili ne. U smislu, dosta puta se u nas ljudi treba nešto da ostavi radi Allaha, da li u pitanju posao, da li ovo, da li ono. Žena hoće da se pokrije, ako se sutra pokrijem, dobit ću otkaz, šta ću, kako ću se udat, brat ako počne klanjati, kako ću na poslu, kako ću u školi. Znači, mnogo je to. Ovaj ajet dolazi do izražaja tada. Onaj ko se boji Allaha. Ti to radiš radi Allaha, jer se bojiš Allaha, počneš klanjati radi Allaha. Počneš nositi mahramu, ako je pitanje žena, radi Allaha. I tako dalje. Znaj da te Allah neće ostati na cjedilu. Možda će te iskušati da vidi koliko si ti siguran. Hasibe nasu in yutraku in yaqulu amanna wa hum la yuftan. Zamisli ljudi da će dovoljno sada vjerujemo i nema iskušenja. Ne, doći iskušenje. Ali znaj da te Allah neće ostaviti. Nakon toga kaže i daće mu opskrbu. Pogledajte ovdje, možemo reći, zašto većina ljudi griješi ili zašto većina ljudi ostavlja bogobojaznost? U velikom broju slučajeva trka za nafakom. Pa mu Allah Đelešanu ovdje odmah kaže, onaj ko se Allah boji, Allah će mu dati izlaz i šta? I opskrbit će ga odakle se i ne nada. Subhanallah. Vi znate kada čovjek ima, primjer, radi svoj posao. On zna, šta ja znam, zaradio i platu 800 km. Ako ima nekud ima tako dobro platu. I on zna, on već u toku mjeseca pravi sebi raspored. Doći na kraj mjeseca 800 km. Trebam 100 dati za ovu, 200 za onu, 300 za onu. I pravi raspored. I ta nafaka koja će njemu doći, to je lijepa nafaka, ali to je nešto što on očekuje. Ali kada ti dođe nešto, neka tetka, ona nešto je poslušala, neki ders, bila polupjana i ona tebi pošalje samo preko Western Union, kaže otiđi $100 si dobio. A ti nisi njih planirao da će ti doći. To je najslađa nafaka. Da ti nešto dođe, a ti ga nisi uplanirao u svojim nekim tamo parametrima. I zato Allah Đelešanu kaže, obskrbit će ga od tuda odakle on nije nikad ni pomislio. To je najslađe. I zato ti Allah daje kao zaslugu za tvoju bogobojaznost nešto najslađije. Ne kaže obskrbit će ga. Da je rekao Allah, obskrbit će ga, to je dobra nagrada. Ne. Obskrbit će ga od tuda, on nije ni pomislio da će doći, od tuda dođe. Pogledaj nagradi za bogobojaznost. Prvo dobit ćeš izlaz. Ako se na Allaha osloniš. Ako to ne bude, idem jednu heftu, pokušat ću klanjati, pa
Ako Allah mi da izlazi i ja sam dobar muslim. Ne bude, ja se vraćam opet na stari kolosijek, vozim na uskim tračnicama. Ako bude ok, ja se širim malo. To znači, tvoje imanje, ko ove gore želozine, u boji ili su providni ili nisu. U ime Allaha. Zato je bilo ashaba iz jačine njihovog jekina. Sa konjima krenu preko vodi. Misliš da li u srcu tog ashaba bio trun sumnje i šeka da li će njegove kopite od njegovog kona potoniti u rijeku? Onda je trun sumnju, te bi kopite propale. Ali on kreće sa jekinom, sa ubjeđenjem. Bismillah, čitava vojska krene preko velike rijeke da se kopite od konja ne smokri. I to nije, braću moja draga, nisu nikakve crvenkapice, nisu nikakvi štrumfovi, nisu nikakvi crtani filmovi, to je zabilježeno sa vjerodostojnim lancima prenosilaca u historiji Islama. I ne samo jednom. Koliko puta su se dešavala takozvani kerameti pobožnim ljudima, čestitim moralnim ljudima. Onog momenta kada se osloni na Allah subhanahu wa ta'ala. Znači, prvi, ajde da kažemo, plod jeste da će Allah Đelšanu pomoći insana koji ga se istinski boji i da će ga obskrbiti. Drugi jeste da će mu njegove probleme i njegov život učiniti lagahnim. Zato kaže Allah Đelšanu u istoj suri u sljedećem ajetu: وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا. Njegovo, kaže, pitanje, njegov život će mu učiniti jesir. Zašto mi učimo radbi jesir? Jesir. Isti korijen riječi. Gospodaru olakša. Učinit će mu njegove probleme olakšani. Također, onaj ko želi putem ilma i znanja da kreni, najbolja opskrba koju treba da ima jeste takvaluk. Kaže uzvišeni Allah: وَاتَّقُوا اللَّهَ وَيُعَلِّمُكُمُ اللَّهُ. Bojte se Allaha, pa će vas Allah podučiti. Allah će vas podučiti. Ali kada? Kada se budete Allaha bojali. Također, jedna veoma interesantna korist koja proizilazi iz bogobojazstva nam je danas kao nikad potrebna. Jeste da nam uzvišeni Allah dželle kaže u suri Al-Anfal 29. ajet: Ja ejuhalladina amenu in tettaqullaha yaj'al lakum furqana. O vjernici, ako se Allaha vi budete bojali, Allah će vam dati furqan. Šta je furqan? Furqan je, kao što kažu mufesiri, mogućnost da rastaviš istinu od neistine. Allahu akbar. Danas, u vremenu sekti, smutnji, iskušenja, prevrnutih činjenica, veoma teško je se snaći na terenu. Svi kažu da su u pravu. Oni dole što obožavaju krave, oni kažu mi smo jedini ispravni. Ovi koji psuju Ebu Bekra, Omera, oni kažu ovo je jedini din perzijski koji je ispravan na planeti. Ovi koji letaju na čilimima i probadaju se mačevima i skaču po stapovima, oni kažu to je jedino, mi smo jedini. I dalje nabra. I svi kažu, rekao Allah, rekao poslanik, sad je li poslanik, je li to izmišljeni hadis ili ajet, kako se zove, sad je to upitno. Ali svi se na nešto pozivaju. I ti živiš u tom, hajde da kažemo, košmaru, informacija, dezinformacija, istina se prikazuje neistinom. Ljudi koji praktikuju vjeru prikazuju se u najcrnijem svjetlu. Ljudi koji žive ko stoka su obrazovani, kulturni, oni su, znači, niko njih ne proziva, koji se drogiraju, koji ono razgoličeni, ti su ok. I onda ti dođeš u slabosti svog imana, u sumnju, šubhu više, pa gdje je istina? Allah se boji. Allah će ti dati da vidiš istinu. Zato kad vidiš čovjeka, zoveš ga, ja vidim neki momaka, bude jedno vrijeme tu negdje, da kažemo na istini, pa onda počne negdje lutat, nešto traži, a bibi pusti ga. Ako bude iskren i ako bude se bojio Allaha, neće ga Allah ostaviti. Zapamte što sam vam rekao, neće ga Allah ostaviti. Ako bude iskren, kaže Gospodaru, ja ovo sve što radim, zaista radim, ja hoću hak, hoću istinu. Bez
pristrasnosti prema nekome. Imaš ljudi, ja tražim istinu, ali istina dolazi od mog šiha. Ali ja tražim istinu, ali samo on zna istinu. To bi si tu istinu, mač, gorijepi, neke pronusa ovdje pobistiti. Istinu, kad ti dođe istina, kaže Božji poslanik Ebu Hureyri za Iblisa. Sadekake wa huwa kezub. Kad mu je rekao za ajetul kursi, koga prouči i tako znate, poznati onaj hadis, kaže, on je lažljivac, a ti tada rekao istinu. Znači i od lažljivca se prihvata istina kad dođe istina. Ako si takav da ćeš prihvatiti istinu kad ti dođe od bijelog, od crnog, od starog, od mladog, od muslimana, od nemuslimana, ali je to istina. Zapamti da te Allah neće ostaviti. I Allah će ti dati da vidiš istinu. Ali ako ti sebi postaviš parametre za istinu, onda izvinjajmo se. Istina će ti biti onako kako si ti sebi postavio parametre da je to istina. Zato kažemo ovaj kuranski ajet u suri El-Enfal je veliko obećanje bogobojaznima. Ako se budete bojali Allaha, Allah će vam dati furqan. Daće vam da znate gdje je istina od neistine. Wallahi da nema bogobojaznost drugog ploda osim ovog, u današnjem vremenu ne treba nam ništa više. Da se danas nađiš u moru ovih iskušenja, to je više nego dovoljno. Također, jeste od plodova da će uzvišeni Allah onim ljudima koji ga se boje podariti blagoslov, beričet. Što je nama danas više nego potrebno. Pogledajte samo kako vrijeme prolazi. Pogledajte samo kako se imetak troši. Dobiješ platu, za 2 dana je nema. Gdje si je potrošio ne znaš niti. Neko rekne, aj sad Boga ti napravi listu gdje je otišla, ne znaš, ali je otišla. Sjediš od podne do jacije, ti neko kaže, jesi li jednom rekao estakfirullah? Onda kažeš, estakfirullah nisam jednom rekao. Vrijeme prolazi. Ibn Tejmi je napisao od Ikindije do Akšama, napisao vasitijsku akidu koja se danas uči na fakultetima par godina. I mnogi drugi učenjaci, Imam Nevevi i drugi velikani, kada se sračuna koliko su dnevno pisali, to nemoguće da ljudski razum može shvatiti. Ali im Allah podario beričet, dao im blagoslov. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala: وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَى آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ. A da se stanovnici zemlji, šta kaže? Prvo, amenu, da vjeruju. I da se boji Allah. Mi bi im otvorili beričet i zemlje i nebesa. Ali kad? Po 2 uvjeta. Da vjeruješ i da ga se bojiš. Ja vjerujem, ali vjerujem ja ovdje u birtiju. A bibi, ti ako umriješ od gladi ne smiješ ništa reći. Da vjeruješ i da se bojiš Allah. Tada očekuj rizk, tada očekuj nafaku, tada očekuj beričet onome što ti Allah dao. Također, bogobojaznost je jedan od pokazatelja i od uvjeta da djelo bude primljeno kod Allaha. Kaže uzvišeni Allah: Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Doista Allah prima dobra djela od njegovih robova koji ga se boje. Zato je bilo selefa koji kažu: kada bi znao da mi je Allah samo jednu seždu primio, ja znači da sam potpao pod ovaj ajet, jer Allah ne prima ni od kog osim od bogobojazni. Što znači, on kaže, kad bi znao da mi je Allah primio samo jednu seždu, znači da znam da sam potpao pod ovaj ajet, kaže, ne bi se bojao smrti odmah sutra. Onda znam da potpadam pod ovaj ajet. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Zaista Allah prima dobra djela od onih koji ga se istinski boji. Također, imamo ahiretske koristi. Nas ahiretske puno i ne interesuju nas, bitno nam je samo što ovo na dunjalku da čopimo. U svakom slučaju, najbitnija korist provučena kroz mnogo ajeta jeste da je uzvišeni Allah dželšanuhu džennet pripremio za bogobojazne. Kad
čovjek ne bi ništa drugo osim kaže ja ako budem bogobojazan, da potpadam po tu skupinu za koju Allah pripremio džennet, šta ti više treba? Također, vjerujte, ja ovdje imam preko 20 do 30 koristi ahiretski koji je uzvišeni Allah obećao u Kur'anu za oni koji se budu istinski Allaha bojali. Ali evo želim da dođem do ovog zadnjeg dijela našeg ovog druženja koji smatram da je veoma bitan i možda najbitniji dio. Nakon što smo spomenuli da čovjek koji se boji Allaha imat će dunjalučke koristi, imat će ahiretski od kojih je najveća Allahovo zadovoljstvo, Allahovi dženneti, Allahove hurije i dalje i dalje i dalje. Sada se na kraju, nakon što smo govorili o svim ovim faktorima, postavlja pitanje, dobro, kako to svojstvo ojačati kod sebe? Kako to postići? Jer nije, braćo moja draga, dovoljno da mi sada nešto ispričamo, lijepo je biti bogobojazan, lijepo je i ajmo kući. Dobro, šta ću ja sad da radim, da ja budem u toj ekipi? Prva i možda najbitnija stvar jeste istinska spoznaja gospodara. Ja to dosta puta kroz predavanja spominjem, oni koji slušaju znaju. Onaj čovjek koji spozna istinski gospodara kroz njegova imena i njegova svojstva, neminovno će se bojati gospodara. Zato smo spominjali onaj govor Šeha Šankitija, imama Emina Šankitija, koji kaže najveći vajz kojeg je Allah spustio sa nebesa jesu ajeti u kojima Allah govori o svojoj veličini i govori o svom sveobuhvatnom znanju. Allah zna sve. Allah zna šta govorite. Allah zna šta vam je u grudima. Allah zna šta gledate. Allah sve čuje. Šta hoćeš? Kako se ne bojati nekoga koji te vidi gdje god da si? Koji čuje sve što ti govoriš? Koji je dao meleke koji će zapisati sve što uradiš? Koji će na sudnjem danu zapečatiti tvoja usta pa će protiv tebe svjedočiti tvoje ruke? Zar se njega ne bojati? Ako njega spoznaš da je u njega, u njegovoj ruci je rizk, nafaka za nebesa i zemlju. Ili onda mogući čovjek kaže, ja ću prihvatiti posao na kojem ne mogu klanjati jer u pitanju je nafaka. Znači, polupo si najosnovniji lončić u islamu. Sumnjaš u nafaku kod koga je? Kod vlasnika firme ili kod Allaha. Ovo ne znači sjedi kod kući, tespih navavi onaj sad što imaju ni veliki, onaj što može 10 ljudi sjesti u krug i zikriš ti sam ga, da će Allah, rizik je Allaha i polako. Ali to je opet u koliziji sa našom akidom. Naša akida ti kaže, trudi se, radi i osloni se na Allah. Ko što se oslanja Allahu poslanik. On kada je činio hidžru, mogo je reći, gospodaru, ja hoću hidžru da učinim u pobjela dana, učinim da niko od Kurejša mene ne vidi do Mekke dok ne stignem, da je između mene i njih vatra. Allah mogu dati. Allah nama dao ders u tome da je Božji poslanik toliko razloga poduzeo i na kraju kada je došao Suraka ibn Malik za njim, bukvalno isukao sablju i za njega čuje se to pod kopita, Božji poslanik ide i uči Kur'an. Ebu Bekr se okreće i gleda, hoće li doći, neće li doći. Ne iz straha prema sebi, iz ljubavi prema poslaniku. Božji poslanik, ja sam poduzeo sve što sam mogu. 3 dana otišao u pećinu, krenuo u kontrapravcu, iznajmio najboljeg vodiča kojeg sam mogao, krenuo tako, uradio tako, ja više nisam mogao ništa uraditi. Ja sad sam mogu reći, gospodaru, čuvaj me. Ali da je krenuo u pol dana, nakon ga je preže, eto, ja ovdje sad u Meku. Ne tako mi danas. Osloni se na Allah, prihvati posao koji možda neko drugi neće prihvatiti. Mene ne, ja hoću na faku. Kopat. Čistit papire na ulici. Ne interesuje, ja hoću da mi je halal na faka. Završena stvar. A čovjek dođe, ne mogu ja prihvatiti taj posao, ne mogu ovakav, ne mogu onakav, zakazala risk, zakazala na faka. Znači, braćo moja draga, ne ide tu tako. Zato kažem, oslon se na Allaha i nakon toga poduzeti sve što je u našoj mogućnosti.
Zato vraćamo se ovoj tematici. Istinska spoznaja gospodara, to je najbolje svojstvo jačanja takvaluka kod insana. Kad dođeš i hoćeš ukucat na YouTube-u kelime riječ seks, kad klikneš i hoćeš još onog samo da klikneš onaj X, a ti, vidi gospodar, šta ću ja na sudnjem danu reći, što sam ja to radio? On me sad vidi. On me sad čuje. Meleki zapisuju, 2 slova sam zapisao, sad napisam sad mogu napisati sestra, a mogu napisati seks. Šta će biti 3. slovo? Meleki čekaju da ga zapišu. I to će se čitati na sudnjem danu. Ikra kitabek. Ikra Kur'an, još na dunjalku uči Kur'an, jer ti Kur'an rekao, na sudnjem danu će ti biti rečeno, uči svoju knjigu. Te nam ti malo pročitaj šta si ti radio. Kad si tamo bio sam, kad si store, žalozine spustio, sad imate ni roletne, kad se spuste u pol dana, misliš da si u najmrtljoj noći. Spustiš fino, laptop preda se i šeitan je oko sebe, za ruke se upatite i ringe jaja. Ringe jaja, došao čika paja da te prema džehennemu gurni. Ali ako si spoznao gospodara, da vidi, da čuje, da zna šta je u tvojim grudima, nema tu, znači, tu više nema dilemi. Da je to najbolje, zato kažem, čitati Kur'an, čitati ajete o Allahu, čitati knjige koje su napisane o Allahovim svojstvima, ispravne knjige. Što imate knjiga koje su u tom pogledu definitivno u dalaletu i zabludi. Allah za sebe kaže ima ruku, kaže ne, Allah nema ruke. Allah za sebe kaže ima ruku, ti kažeš Allah nema ruke. Tobe jarabi, tobe staklo, dok li su ljudi otišli u znanju svom. Allah za kaže ima ruku, on kaže nema ruku. I sad, hoćemo čitati tu ili ćemo čitati Kur'an? Čitaj knjige o Allahu. Spoznaj svoga gospodara. To će pojačati takvaluk i strah od Allaha. Ja'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur. On zna ono što vi tajno pogledate. Sjediš sa vraćom, naiđe žena, ti stakfirullah, oboriš pogled i onda i pogledaš u retrovizor. Ali ne vidi ljudi, sad ona kad je prošla, oni više nime retrovizor, ali ti svoj imaš. Ti je malo kužneš i idemo dalje. To Allah zna. Ja'lamu kha'inatal a'yun. Zna ono što tajno vidite. Može se desiti da ti postaviti, jer sad to je znači skoro pa nemoguće da prvi pogled ne vidiš ništa. Ali hvala Allah pa nas Allah ne duži za prvi pogled. Vidio si, spusti pogled. Ali vidio si, sad ono kad si vidio ona druga sekunda, to ti se zapisuje. A to Allah zna i si gledao sekundu ono dodatno. Ili si stakfirullah, spustio pogled i nećeš biti pita za to. To Allah zna. I zato kažem, najbolji metod da čovjek izgradi kod sebe svojstvo bogobojaznosti jeste, ko što mi kažemo na bosanskom, bogobojaznost, strah od Allaha. Ti kada bi sada nekoga došao i sa njim se posvađaš i ti mu zaprijetiš sa nekim tamo mrgom, delijom, poslaš ti ja tog da te slomim. A ko je taj? Ti im kažeš, pa to je faca, on je razbio tog, on je tog, toliki su mu mišići tamo vamo. Opišeš mu ga da se on onda, jel to ona? Isto to, da bi se bojio Allaha, šta trebaš postići? Saznaj ko je Allah. I savršeno, to je najjednostavniji metod. Da bi se Allaha bojio, spoznaj ko je Allah. Kad ga spoznaš, bojaćeš ga se sigurno. Bojaćeš ga se sigurno. Također, ta činjenica da Allah poslanik upitan, vi znate na hadisu Džibrilu, alaihi salatu wasalam, kada je došao Božji musliman, pa ga pitao šta je to islam, pa šta je to iman, pa šta je to ihsan, najveći stepen u našoj vjeri, ihsan, kaže Božji poslanik, to ti je da obožaješ Allaha kao da ga vidiš, jer ako ti njega ne vidiš, zaista on tebe vidi. To je formula. To je formula. Obožavaj Allaha kao da ga vidiš. Ako ti njega ne vidiš, znaj da on tebe vidi. Šta god da radiš, budi svjestan da Allah tebe vidi. Završena stvar. Ne treba, ovaj ders je ovdje. Sav ovaj ders smo ovdje stavili. Šta god radiš, Allah te vidi.
Završeno. Završeno. Nema dalje. Ne treba ništa ti dalje vajziti. Allah sve vidi. Allah sve čuje. Allahu ćeš za svaki sekund svoga života polagati račun. Završeno. To je takva luka. To je sav ders koji smo imali. Evo ga. Ovdje je stav. To je istinska bogobojaznost. To je takva luka. Da znaš da te Allah vidi. Ako si toliko jak i toliko smio da kažeš znam, vidi me i sad ću opet griješiti, aferim ti. Aferim ti ako si toliko hrabar da kažeš znam, vidi me, sad me Allah vidi, ja ovo radim svjesno. Aferim ti. Allah je taj, vidjeli ste kako tsunami, kako ruši, kako Allah može dati u momentu, kako je se kroz istoriju dešavalo da ljude zemlja proguta. Šta je se sve kroz istoriju? Kako se ne bojiš Allah da ti u istom momentu u zemlju ne propadniš? Kako se ne bojiš Allah da onog momenta kad budeš pisao seks i da tako te Allah ukoči i tako ostaneš da čitava planeta dođete svi novinari uslikaju da svi znaju kako si umru. Da tako umriš. Ne bojiš Allah toga. A to Allah može sve. Zato kaže jedan poznati učenjak, kaže kada ti dođe nagon da uradiš grijeh, prvo kaže svoju dušu upozori Allahom, njegovom veličinom, njegovim znanjem. Kaže, ako i to ne prođe, a to ako ne prođe, znači gotovo, već si pao. Kaže, upozori je ahlakom ljudi da to nije moralno. Sutra neko, ne do Allah, hoće da počini blud. Sjeti se da to nije moralno. Bil ti volio da to neko uradi sa tvojom sestrom? Nije moralno. I treći kaže, ako i tu padniš, sjeti se, kaže, fadihi, sjeti se sramote koja se može desiti kad ljudi to saznaju. Vamo glumiš, kapica, bradica, zikriš, učuraš, elhamdukella, jehdikella, gore, dola. A vamo, sestri, šljive nabijaš, jedno hertu na lijevom, jedno na desnom oku. I drugi aferini koji dosta daija čuje i poznaje kada ga nazovu braća i sestre, šta se sve dešava u braku, šta se sve dešava preko interneta, preko kamera, skidanje džilbaba, hidžaba i ostalih dijelova i šta radi muškarci sa tuđim ženama preko interneta i šta žene radi sa tuđim muškarcima preko interneta. A što to radi ljudi koji bukvalno kažu mi smo ko hajvani. Budi. Ali ko što to radi čovjek koji je u prvom safu i koji vanjštinom izgleda vjernik i žena koja izgleda vjernica i onda ti uradi takve stvari. Tu je problem, braćo moja draga. Također od načina, mi smo završili ovo, pa kaže ovaj Mustafa Sibai šejh, kaže ako je upozoriš dušu Allahom, pa je upozoriš, kaže, ahlakom i moralom ljudi, pa je upozoriš sramotom. Kaže, ako se ona na te 3 stvari tvoja duša ne odazove, znaj kaj da si bliži hajvanluku u tom momentu nego insanluku. Insan, vjernik, ako mu te 3 injekcije ne pale, klinička smrt, mrtav, klanjanje. 4 tekbira, recimo, kaže živja, ti si mrtav, ali ti ne znaš da si mrtav, umru si. Hajmo zakopat ga živog. Volite da te zakopamo, ne da takav živiš. Ne koristi ti Allah, ne bojiš se Allaha, ne stidiš se ljudi, zakopate treba da se ne učiš. Također, tu možemo, ako Bog da, i ovo, zato sam danas ja konsultuo sa braćom, to može biti drugi ders. Ovo je ders pod naslovom blago, neizgubljeno blago, bogobojaznost ili svjetlost bogobojaznosti. Imamo drugi dio dersa, tama grijeha. Da čovjek zna da grijesi jesu sekundarno slatki neki grijesi, ali znajte da grijesi nose takve boli. Allah, ja tolikom puta su mi dolazili e-mailovi gdje brat ili sestra kaže počinio sam to i to u nekom džahilijetskom periodu. Izgori, pojede me iznutra, ja sam se pokaju Allahu i hajde kažemo, moja teuba je ispunjena su svi njoj uvjeti, ali me pojede iznutra. Zato danas, dok još imaš priliku, nemoj sebi to činiti. Znaj da poslije kad se pokaješ, nemoj da misliš, pokaješ se kova farba, sad plava, prefarbaš, crna i ništa se ne vidi. Allah mi ne može. Bolit će te to do sudnjeg dana. Hoće Allah. Ako budeš mu'min, zapamti šta ti kažem. Bolit će te do sudnjeg, dok ne umriješ bolit će te. Bolit će te na sudnjem danu.
Nemoj to sebi činiti. Ako si mu'min, grijeh će te boliti do tvoje smrti. Nemoj pokaju se, vallahi će te boliti. Zato su selefi govorili, sjećam se grija koji sam učinio prije 40 godina. Uradio ga, pokaju se, ali ga boli. Unutrica. Zato kažem, kako pojačati bogobojaznost? Znati probleme koji dolaze s grijesima. Možemo o tome govoriti mnogo duže od ove teme. Također, kako jačati svoju bogobojaznost? Na način da čovjek zna kako šetan zavodi ljude. Jer najveći razlog zašto ljudi ostaju bogobojaznost jeste što im šetan došaptava da ne budu pokorni, da budu nepokorni. Onog momenta kada čovjek zna kako šetan djeluje i odakle napada, onog momenta znači on je već sebi dobro pripremio prostor i način da bude bogobojazan. Sjećate se, navodili smo govor određenih učenjaka prvih generaciji, Imam Ibn Muflih, jedan hanbelijski učenjak. On kaže, šetan čovjeka fata na 7 mjesta. Prvo ga zove u kufr. To mu je najdraži. Da te tutni tamo, da ideš, kažeš troje u jedno, jedno u troje i to ti je. To on kaže, ti si moj najbolji ahbab. Ne može to, šta ide nakon toga? Novotarija. Pazite, novotarija prije velikog grijeha. Zašto? Jer novotarija, čovjek kada radi novotariju, on misli da je u vjeri. I on nema teorije da razmišlja se pokaje. Zašto se kajem, ja radim vjersku stvar? Zato šetan prvo čovjeka nakon kufra gura u novotariju. Zato što je se puno teže iz novotarije izvući od velikog grijeha. Veliki grijeh, koji je 3. stepenica. Čovjek koji šljao karakiju. A bibi, on zna da to nije dobro. Ali, ja ću nekad to ostaviti. Ovaj koji je u novotariji, šta ću ostaviti? Pa ja sam u ibadetu. On to neće ostaviti. Veoma teško. Zato, pazite, šetan prvo zove u kufr. Nakon toga zove u novotariju. Nije mu se odazvao u kufr, nije u novotariju, tada u velike grijehe. Tek. Neće u veliki grijeh, tada u male grijehe. Neće ni mali grijeh. Tada ga zauzima mubah stvarima od onoga što je korisno. Ajde ovo, aj malo pregledaj vijesti, aj malo ovdje, aj malo ovdje, pročitaj komentare, tamo sestrica ti komentarisala kakve su ti oči, brate, dragi, što su ti lijepe oči, gdje si ih kupio, i tako dalje. I čitaš, ti sjedi mjesto da se obrazuješ, da čitaš ono što ti je korisno, jer ne znaš šta kvari abdest, ne znaš mnoge stvari u umet, ne znaš učiti Kur'an, ne znaš hadise, ne znaš, mogu te brati dosta šta sve ne znaš, i ti imaš vremena, čitaš tamo. Možda ona cijeli život gore čuva, neđe navlašću ovce, ozgovor ti se prikačila na internet i ozgovor tebe ona šamara, razumiješ, a ti zamišljaš da je to neka akademik. I ti se sa njom dopisuješ, ti nju ubjeđuješ, ona gore čovječe samo vidi jelike i ovce, ništa više. I ti kao hoćeš da nju usmjeriš, da ona ne tekfiri, da ovako... Bolan, nemam vakta ja za te septičke jame, bolan, meni je život puno skuplji od toga. To ti je šetanovac. Hajde ti tamo, razumiješ. Nema ni tu, ako se mu ni tu čovjek odazove, onda ga pokušava varat da radi manje vrijedna djela u odnosu na veće vrijedna djela. Pa imaš primjer radi pozivanje u islam, davet, misionarstvo. Imaš za to šlifa, imaš nauke, imaš znanja. Kažem te, ne, već šta ćeš sad vi, možda će te neko pljunuti, možda će ti neko sutra te uslikat, bit ćeš na nekoj emisiji, tamo ti si, ovo ti si, sjedi kod, ti si u hajru, uzmi tespi, onaj veliki, razumiješ, kod 10 ljudi, polako, rafalno gruvaš, boli te briga. To je hajr da ti rafalno gruvaš, da zikriš, to je hajr, ali je puno veći hajr da doviš, da ljude davetiš, da ih pozivaš u islam. Ti što zikriš, to se samo tebi piši, a kad ti pozoveš nekog, pa će on pozvati dvojicu, pa ona dvojica još dvojicu. To je takozvani hajr koji ima prijelaznu, znači, hajde da kažemo, opciju na nekog drugog. To je puno vrijednije od dijela koja su skućena samo na tebe. Ako tu ne može, to je 6 stepenica. I ovdje ovaj neki čvrst orah, onda kaže, sad dolazi dnevnik, sad ćemo mi tebe na rešetanje. Onda kaže, uključi on svoje armiju, šejtane, ostali na 2 i na 4 noge koliko imaju, i kaže da ga napadaju drugi ljudi. Ne daju ti živjeti. Ti čovječe hoćeš da budeš normalan insan, boriš se za dobrobit društva,
Pustite me ljudi samo da živim. Ne možeš ti živjeti. Svi mogu nositi kratke nogavice, mogu nositi minjake da izvineš ispala mu pola stražnice, ali ti ne možeš zavrnuti nogavice. Ti si problematičan što završiš nogavice. Po njihovim tamo termina, časne sestre mogu nositi hidžab i džilbab, ali muslimanka ne može. Što nosiš, što si nazadna, što ne ideš na more i tako dalje. Tada on je uključio. To zato kada vidiš da neko proziva vjernike, znaj da je to na 7. opcija. Šeki mu sjeo na glavu i će džihad. Udri rođak. Ti si mi zadnji metak kojeg imam. Nemam više, sve sam ispratio. Ti si mi zadnja opcija. I zato znajte, onaj insan, velike prijetnje se Kur'anom prijeti insanu koji vrijeđa mu'mine, bi gajri mektesebu, bez onoga što su oni, što bi rekao naš narod, bi gajri hak. Ufati, tresete, a ti ni kriv ni dužan, ti siroma radiš, možda najviše za dobrobit države i društva, odvraćaš od bluda, odvraćaš od kamati, odvraćaš od droge, radiš za dobrobit društva i onda on tebe još napravi budalu da si budala. Zapamte, takvi ljudi neće uspjeti. Allah će ih poniziti na dunjalku 100%. Zapamte ovo. Allah će takvi poniziti na dunjalku prije ahireta. 100%. Ne smijete u to sumnjati. Onaj ko vrijeđa mu'mine i mu'minke samo zato što vjeru praktikuju. I bez prava. Pogriješio si. Ime mu Pezić Elvedin napravio prekršaj. Ali nisu sve prava do nje. Pezić Elvedin, Nerkeza Smajlagića 1. On ima svoju adresu, podignu protiv njega tužbu i to je to. Ali da svi potpadamo pod koš zato što sam ja napravio belaj, ne. A to je njihova politika. Napravio čovjek jedan prekršaj, svi su takvi. Zapamtite ko to tako radi. Želiš da se bori protiv vjeri. Zapamtite, Allah će ga poniziti na dunjalku 100%. Također, od načina kako da ojačamo, braćo moja draga, svojstvo bogobojaznosti, malo smo se toga dotakli, jeste da čovjek neprestano Allahu dovi, da ga učini bogobojaznim. Ko što je činio Božji poslanik, ako je to on dovio, onda smo mi mnogo preći. Također, šerijetsko znanje. Jedna od najbitnijih stvari koja čovjeka može odgojiti, pojačati njegovu bogobojaznost, jeste šerijetsko znanje. Čovjek koji se obrazuje u svakom pogledu, takav čovjek znači se je dobro naoružao u borbi protiv šeitana, u borbi protiv sekti, u borbi protiv ovoga, u borbi protiv nepravdi. On ima znanje kojim se bori i to je, ako Bog da, jaka metoda da čovjek ojača svoju bogobojaznost. Također, forsiranje i izgrađivanje svojstva stida kod sebe. Stid je svojstvo, braćo moja draga, koji se može itekako izgrađivati. Nažalost, imamo ljude koji misle da je to nešto, se rodiš stidan i završena stvar. Ne. Koliko je ljudi koji su nekada u kufru ili u džahilijetu radili da Allah oprosti gori od stoki. Kada se vrati vjeri, družiti se sa Kur'anom, čitajući siru Božjih poslanika, postane najstidniji insan. Insan koji odgoji sebe na istinski stid. Stid od Allaha, stid od ljudi, stid od meleka. To je, braćo moja draga, jednako bogobojaznosti. To su, braćo moja draga, neke stvari koje sam ja želio da spomenem vezano za ovu tematiku. Mnogo toga je što je se moglo još kazati, mnogo toga smo preskočili, ali u svakom slučaju nadam se da ono što smo čuli, da nam je bilo korisno. Molim Allah tebareke ve taala da nas učesti na putu istine, da nam istinu pokaže istinom i da nam omili njeno slijeđenje, da nam neistinu pokaže neistinom i da nam omrzi njeno slijeđenje. Molim Allah tebareke ve taala da nam poveća bogobojaznost i tajnosti i u javnosti. Na kraju subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu